I sustav elektronski sustav kontinentalne Europe je međusobno uvezan i to ima i prednosti i mane. Jel? Prednosti su da možemo uvoziti i prodavati električnu energiju, ali naravno mana je i da se takvi poremećaji prenose iz jednog sustava u drugi. And this could be a problem in the face of the human-caused climate crisis, where repeated intense heat waves are expected to be the norm. Balkan countries are speeding ahead to invest in renewable energy, but their power grids lag behind. Industry officials believe distribution systems here are not ready for new energy sources.